Pratite emisiju danas u Srpskoj, poštovani gledalci. Krećemo sa tematskim dijelom emisije. Koliko je sport danas važan u ovom društvu? Da li se još uvijek možemo nazvati sportskom nacijom, kako je to nekada glasilo? Ko i kako brine o sportu u Republici Srpskoj i kako funkcioniš uopšte sportske organizacije u ovom trenutku? Pokušat ćemo dobijemo neke odgovora u ovom dijelu emisije. Naši gosti na različitim, rekao bih, funkcijama i nivoima su ljudi koji su uključeni i brinu o sportu u Republici Srpskoj. Čovjek koji je bio reprezentativac preko 50 puta, čovjek koji je svojevremeno bio igrač Verdera iz Bremena, kapiten Partizana, Šalkija, reprezentacije Srbije, sportski direktor Partizana, zatim pomoćnik selektora danas, ali prije svega danas je predsjednik fudbalskog kluba Radnik, gospodin Mladen Krstajić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Jedan glas koji sigurno ljubitelji sporta prepoznaju na prvu, rekao bih, čovjek koji je izvještač sa najvećih svjetskih i evropskih takmičenja, sportskih takmičenja, naravno, sa nama je također u studiju, može da kaže mnogo toga o sportu u Republici Srpskoj i mnogo šire, naravno. Mladen Stojanović je urednik, novinar i sportski komentator televizije Arena Sport. Dobrodošao, Mladen. Dobro večer vam. U Banja Luci također imamo gosta koji će nam svoju sportsku priču predstaviti na neki drugačiji način. Naime, oni imaju običaj da kažu malo je poznato. I zaista široj sportskoj javnosti, javnosti uopšte malo je poznato da u Republici Srpskoj egzistira amaterski fudbalski klub čiji su članovi, pored ostalih, recimo Ronald de Boer, pa Bora Milutinović, Raul Gonzales i tako dalje i tako dalje. Njihov stadion se zove dr. Nele Karajlić, koji je počasni predsjednik tog kluba, a sa nama je večeras, rekao bih, operativni predsjednik kluba, gospodin Goran Arbutina. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našli. Ovo emisija je danas u Srpskoj, poštovani gledalci, govorimo o sportu, to je naša današnja tema, videli ste ko su naši gosti, gospodine Krstajiću. Još nekoliko utakmica je ostalo do kraja ovog prvenstva i u takmičenjima na nivou Republike Srpske, takmičenjima na nivou Bosne i Hercegovine. Ovo je bila istorijska sezona što se tiče Radnika. Radnik je po prvi put izašao u UEFA na takmičenja i odigrao je te dvije utakmice i taj san je, rekao bih, dosanjan još prošlog ljeta. Tinjala je nekako nada do zadnjeg trenutka da će Radnik uspjeti da ponovi taj uspjeh, a taj uspjeh bi bio izlazak u Evropu pod bilo kojim okolnostima, rekao bih. Međutim, isto tako s druge strane, i ovo danas kako je trenutno stanje, naravno ostale su još dvije utakmice do kraja prvenstva, vi ste premašili ono što ste rekli na početku sezone. Sada kad bi u ovom trenutku podvukli crtu, da li ste vi zadovoljni ovim što je urađeno u ovoj sezoni? Pa prije svega moram da se zahvalim na ovim lijepim rečima i zaista ovo što pričamo sada je misija koju radimo 2,5 godine totalno nemoguća i nisam, ne da nisam, ne mogu da kažem sanjao, razmišljao, ali je bilo nerealno očekivati ove rezultate koje smo mi postigli 2,5 godine. Ne to sad da ja pričam s ove tačke kao predsjednik kluba i koji zastupa i svoj upravni odbor i prezentuje igrače i stručni štab, ali zaista bila je nemoguća misija napraviti nešto što gdje je klub bio prije 2,5 godine na polusezoni sa 9 bodova, borio se za opstanak, bila je grčevita borba i tu je bilo skoro nemoguće izboksovati, da kažem, taj opstanak u Premier ligu. Učinili smo to sljedeću sezonu, smo znači 2015. i 16. krenuli da ostanemo i da budemo stabilan premijer ligaš. Sticanje okolnosti, dobrom organizacijom i stručni štab koji na čelu i zajedno sa igračima je odradio taj posao kako je odradio tu sezonu. Ušli smo u Ligu Evrope, u stvari u prvo kolo i odigrali dvije utakmice za Ligu Evrope. Imali smo 7 dana pauzu da bi igrali te kvalifikacije. Nastavili smo sezonu 2016-17. I 2 godine od kluba koji je bio i koji je razmišljao kako će da ostane, kako će da se finansira, kako će da preživi danas, sutra,
Mi smo došli u situaciju da smo 2 godine, bukvalno 7 dana imali samo pauzu. To mislim na igrače, na stručni štab koji ih vodio ove 2 godine, znači 2 šefa stručnog štaba. Tako da zaista bilo šta drugo reći za to je, bi bilo suvišno. Hvalit se, bilo bi kompleksno i ja uvijek kažem, neki javnost priča ono šta smo uradili i kako smo uradili. Tako da zaista mogu samo da čestitam i stručnom štabu i igračima ovaj protekli 2-2,5 godine šta smo sve uradili, a javnost je ta koja će da ocijeni da li je to dovoljno i dobro. Sad se nalazimo u situaciji isto gdje je ostalo 2 kola do kraja, gdje imamo finale Kupa Republike Srpske, prvu utakmicu smo dobili, sljedeće srede igramo sa Leotarom taj revanš, nadam se i favoriti smo i mislim da ćemo uz dužno poštovanje Leotara da ćemo da uzmemo Kup Republike Srpske. Ostale su nam još utakmice sutra sa Zrinjskim kući, igramo posljednje kolo u Sarajevu protiv Željezničara, tako da mnogi su skeptici, mi smo u takvoj sredini, mislim na Balkan, da svi kažu njima ne treba ništa, oni će sad opustiti ili da prodaju, ne. Radnik Bijeljina neće da pusti nikog, neće prodati nikom ništa, nego će igrati do zadnjeg minuta sudijskog zvižduka onako kako igralo protekle 2,5 godine. Gospodine Stojanoviću, evo na prvi pogled, ako gledamo 2 najmasovnija sporta, košarka i fudbal, što se tiče Republike Srpske, moglo bi se na prvu loptu reći da je u toj dobroj poziciji. Radnik je negdje u vrhu fudbala u Bosni i Hercegovini i Gokeja nakon, rekao bih, jedne solidne sezone u regionalnoj ligi, sada je u situaciji da na svom terenu osvoji titulu prvenstva Bosne i Hercegovine i to su neke činjenice kad bi pogledali ovako na prvi pogled. Kako je zaista stanje, kako ga vi vidite sa sportom u Republici Srpskoj? Da, pa kad pričamo o sportu i ako hoćemo da pravimo njegovu procenu gdje se nalazi u ovom trenutku, onda moramo da vodimo računa o nekim drugim parametrima, prije svega opštem društvenom ambijentu. Pa na kraju krajeva, ako hoćete, o toj nesrećnoj politici. Dakle, da mi vidimo da postavimo se gdje je sport u odnosu na neke druge aspekte života koji su apsolutno danas dominantni u društvu, znate. A ako ćemo da budemo realni, onda ćemo da kažemo da, nažalost, ni ekonomija, ni privreda, a bogami, ni politika nisu na nekom posebnom nivou. Što onda implicira da sport nije tako loš. Znate, mi imamo takmičenja koja su manje više regularna, koja se provode po sistemima, gdje je fudbalski, košarkaški, odbojkaški, da ne nabrajamo sve saveze, dobro vode svoje takmičenje. Dakle, tu ima nekih manjih ili većih problema, ali generalno on se odvija po nekoj ustaljenoj putanji. Tako da, iz pozicije koliko je uspješan, to je neko drugo pitanje, naravno da bi mogao biti i daleko uspješniji, ali opet to povodi neke druge stvari. Znate, vi iz kvantiteta birate kvalitet. Mi ovdje imamo 1.100.000-1.200.000 stanovnika i moramo dobro da vodimo računa o tom i da pazimo kad pričamo koliko smo mi zapravo uspješni. Nemojte da se mi nadamo olimpijskim medaljama iz Republike Srpske. Nije to realno, znate. Ljudi na strani ulažu mnogo više novca u sport. Još prije 15-20 godina američki olimpijski tim je znao tačno za svakog pojedinca koliko će danas banana da pojede, a kamoli ili koliko će kilokalorija da unese u organizam, a kamoli da mi pričamo o tim uspjesima. Nego ovo što trenutno imamo, ajte to da gajimo, ajte to da podržimo, ajde da izađemo u susret ljudima koji su došli da nam pomognu i da s tog aspekta pogledamo koliko mi zapravo i kao zajednica i šira i uža možemo da pomognemo ljudima koji su tu jedan večera sa nama i drago mi je da smo zajedno ovdje. I ovaj grad mu duguje zahvalnost, to i ljudi ovdje, i to bez bilo kakvog podilaženja. Znate, ja sam rođeni Bjeljinac, ponosan sam Berac, 44 godine živim ovdje. Imam puno pravo da kažem jer sam na Radnikovom stadionu od 5. godine. Mi, nažalost, se nismo do prije 2,5 godine, susreli sa ovakvim uspjehom. Dakle, ako govorimo samo o Bjeljini, ja mislim da je to jedan sasvim solidan ambijent, vrlo solidan ambijent. Ne treba tu zaboraviti košarkaški klub Radnik koji je na pragu ulaska u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Imamo još jedan košarkaški klub, imamo nekoliko omladinskih škola, imamo dobar odbojkaški klub. Pričati o Igokeji, to je jedan već sistem, znate. To je nešto što funkcioniše, što je generisalo veliki broj košarkaša, reprezentativaca, dakle, kapa dolje. Kako se došlo do sredstava? Ma koga briga, dajte, bre, kako se došlo? Ili pita neko Berlusconija kako je došao do 100 miliona, znate. To uopšte danas, naravno da je bitno da novac prođe kroz legalne tokove, ali ako možemo da pomognemo sportu, dajte da to na svaki način učinimo. Pomenuli ste zajednicu, rad u zajednici gospodina Arbutina sa, rekao bih, svojim prijateljima je
primjer kako rade u zajednici. Rekli smo gospodine Arbutina, nabrojali smo neka imena koji su u formalnom smislu članovi vašeg kluba. Vrlo ste aktivni, iako članovi područne lige Banja Luka u seniorskoj konkurenciji. Šta je to što vi imate, a drugi nemaju? Pa, fudbalski klub Rekreativo od svog osnivanja 2009. godine kao prioritet je stavio društveno odgovorni rad i humanitarne akcije, posebno akcije za djecu. Naravno, mi kao sportski kolektiv uvijek se radujemo sportskim rezultatima, onima koje ostvarujemo na terenu. Međutim, ne želimo da budemo robovi tih rezultata, odnosno da budemo okrenuti samo tome. Ja mogu o sportu da govorim ovdje iz ovog našeg amaterskog ugla, ali je problem taj što je naš sport, reklo bi se, sveden danas na taj amaterski nivo, a mnogi ljudi koji su, čak i oni koji su u sportu, nisu svjesni da smo svi mi amaterski klub. Evo, konkretno, mi smo jedini klub u našoj ligi, možda i u ovom našem području, koji za sebe kaže da smo amaterski klub. Dok postoje brojni sportski radnici, brojni sportski klubovi koji još dalje žive u nekoj prošlosti, a evo, članovi su recimo naše lige ili nekih drugih liga. Mi smo se zbog toga svega odredili da ne budemo, da kažemo, pod pritiskom rezultata. Želimo da radimo za lokalnu zajednicu i od početka, od te 2009. godine, organizovali smo veliki broj humanitarnih akcija i akcija za djecu. Rad sa djecom je naš prioritet i mi smo 2013. godine uspjeli da pokrenemo potpuno besplatnu školu fudbala koja je u takvoj formi uspješno radila do 3 godine. Nakon toga sada je uz minimalno financijsko učešće roditelja, ali trudimo se da djeci obezbijedimo besplatnu opremu za utakmice, da pomognemo koliko možemo i kada je nabavka druge opreme. Trudimo se da ta djeca putuju, da se druže sa drugim vršnjacima i to je neki naš prioritet. Napravili smo čak i neke stvari koje se tiču lokalne zajednice. Gradili smo dječje igralište u naselju gdje nije 4 ili 5 km dalje nije dijete moglo da vidi ljuljačku. Mi smo izgradili dječje igralište i to su neke stvari kojima smo mi posvećeni. Gospodine Arbutina, evo u tom smislu, šta je onda vaša misija i fudbalskog kluba Rekreativo? Naša misija je u suštini promocija sporta. Mi smo svjesni da sport uvijek se diže iz one baze, a ta baza mora da bude velika. Iako se često čuju kritike da je veliki broj sportskih klubova, mi se radujemo kada govorimo o velikom broju djece. Problem je taj što se danas malo ulaže u sport, a mislim da bi se možda čak nekim ulaganjima u taj amaterski i rekreativni sport mnogo, mnogo toga doprinilo razvoju sporta, a na taj način dugoročno pomogli i oni ozbiljniji, odnosno profesionalniji klubovi koji bi mogli iz te baze šire crpiti ne samo kada je fudbal u pitanju, nego svi ostali sportovi. To čak za neke sportove poput fudbala, gdje imamo fudbalski teren, gdje nisu potrebni neki drugi specifični uslovi, sa znatno malim sredstvima se može mnogo, mnogo toga pomoći. Evo, sam primjer je ta naša škola fudbala koja uz neka minimalna sredstva bila potpuno besplatna. Mi bismo sada mogli da to vratimo uz neku podršku, da li lokalne zajednice, da li određenih sponzora, ponovo na taj nivo, ali evo i danas radimo vrlo uspješno. Naša djeca putuju, igraju utakmice, takmiče se u toj svojoj ligi i drago nam je da ih vidimo na terenu. To je prije svega naš cilj. Ja bih rekao da i gospodin Krstajić bi možda rekao da se s malim sredstvima, eto, može i u Evropu izaći relativno malim sredstvima. Pomenuli smo izlazak radnika po prvi put u istoriji na međunarodnu scenu u smislu UEFA-inih takmičenja. Međutim, u Sjenici, rekao bih, tog izlazka u Evropu ostvojena dva trofeja u toku prošle sezone. Nekako prošle su neke druge stvari koje su također, rekao bih, važne za pozicioniranje radnika. To je da je radnik u prošloj sezoni, ako ne, možda po prvi put direktno iz svojih redova dao reprezentativca i da je iz svojih redova, iz radnikovih redova, igrač otišao u zemlje zapadne lige i to vrlo respektabilne lige. Koliko je te činjenice značajne za pozicioniranje radnika i na domaćoj sceni, a eventualno i međunarodne? Pa sigurno da je mnogo bitno i sam izbor
da igramo, da budemo učesnici na evropskoj sceni i da vidimo koliko je Evropa daleko od nas je mnogo bila bitna. I prvi put kad smo otišli u Bugarsku, ja sam rekao, gospodo, evo vidite koliko su oni u Evropi, blizu Evropi, koliko smo mi daleko od njih. Mi nemamo uslova, oni imaju uslove da igraju prva dva kola, mi nemamo uslove da igramo ni prvo kolo, predkvalifikacija Bijeljina. E to je ono što s jedne strane je bilo drago, kad smo uzeli taj kup Bosni i Hercegovine koji je zaista za istoriju i kup Republike Srpske, isto ćemo pokušati u sredu da ga osvojim. Zato što mi je to mi je cilj prvo meni kao predsjednika, isto tako igračima i upravo i svima ostalim. Jer je to takmičenje koje je naše u Republici Srpskoj i borimo se da budemo najbolji. Isto tako poslije utakmice sam odmah počeo da razmišljam, ali nije to zato što je to sad tako kako je što sam u ovoj situaciji, nego zato što sam znao šta me čeka. Nemamo uslove za prvo kolo. Prijavili smo Banja Luku koja je zaista bila domaćin i ovom prilikom im kažem veliko hvala na gostoprimstvu i osjećali smo se zaista kao domaćini u Banja Luci gdje smo ugostili Beroje iz Bugarske. Ali šta poslije? Pričamo o uslovima i mene najviše boli, počela je sezona ova i završava se, evo pri kraju smo dva kola imamo, kaže, hoćemo li u Evropu? Koju Evropu? Mi da ne prošle godine nismo prodali mi Mišević, da nismo ušli u Evropu. Šta bi radili? Imamo 50% budžeta od 1.100.000 maraka. Mi smo već druga godina prvi klub u Bosni, ako nije prvi, onda je među dva, koji dobija licencu UEFA i Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine za učešće u Premier ligi sljedeće godine i u slučaju da se kvalifikujemo ponovo za evropsku scenu. Šta to znači? Da smo ispoštovali sve dugovanja i poreze ovoj državi. To nije mala stvar. A kako ste to ispoštovali? To ćemo u nastavku. Pravimo kratku pauzu, pa smo ponovo u studiju. Pratite emisiju danas o Srpskoj, poštovani gledalci. Gospodine Stojanoviću, vi ste pomenuli bazu sporta u Republici Srpskoj. Vi ste u prilici iz prve ruke da u košarkaškom klubu Radnik, u koji ste također uključeni, pratite razvoj događaja. Hoću da vas pitam, da li je sport i dalje toliko popularan među djecom, među omladinom, kao što je nekada bio? Da li mi imamo bazu za dalje? Da. Pa i o bazi kad pričamo moramo prvo da govorimo o preduslovima koje bi bazu trebali da stvore. Imamo realan problem u Republici Srpskoj uopšte u sportu našem sa stručnim kadrom. To je nešto što je neminovno. Ne možemo pobjeći od toga. Mada postoji neki pomaci u posljednje vrijeme u ovoj jednom tranzicionom, vrlo interesantnom periodu koji traje jedno 100 godina već u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. I trajeće po svemu sudeći. Vjerovatno još jedno 1000. Stvorilo se veliki broj tih omladinskih škola i košarkaških i fudbalskih i odbojkaških. Tu negdje iz te baze, dakle iz tih klubova koji su manje više privatni, jer oni za Boga imaju mogućnosti, način, ne toliko mogućnosti, ali imaju interesa da nešto tu rade, da nešto prave igrače neke koji bi mogli eventualno sutra da odgovore nekim obavezama u većim klubovima. Kad su u pitanju državni, znate, kad su oni, ako mi to podvodimo stalno pod naziv državni, ajde na opštinskom budžetu da budemo konkretni i precizni. Pa evo, ovdje je predsjednik Radnika, on ima ozbiljnih problema sa finansiranjem kluba. Znate, ako je cilj fudbalskog kluba Radnik iz Bijeljine da bude u 10, u 8, u 6, u prvenstvu Bosne i Hercegovine, hoće li ostati od onog novca koji dobijemo iz budžeta za ulaganje u omladinsku školu? Samo treba da budemo realni, da postavimo stvari onakvi kakve jesu. Ali dobro, to je njegov problem. Ima on još svojih problema tamo. Ne znam koliko mu je para ostalo u Radniku, recimo. Ali imamo druge neke probleme koje ne možemo riješiti ad hoc. Sistemski je potrebno da rješavamo stvari. Znate, da mi vidimo šta mi zapravo želimo od sporta u Republici Srpskoj. Hoćemo li da to bude takmičarski sport? Hoćemo li da bude rekreativan? Hoćemo li da ulažemo omladinski sport? Pa da iz tog omladinskog sporta u nekom dužem periodu u stvari dolazimo do nekih rezultata ili da pravimo infrastrukturi da se okrenemo. Znate, mi kao... Evo, gospodine Stojanović, evo vi ste pomenuli. Svjedoci smo, recimo, u Bijeljini, kad je fudbal u pitanju, verujem da je tako i u ostalim gradovima u Republici Srpskoj, privatne škole fudbala ili klubovi privatni, postoje tereni sa vještačkom travom, ne znam nikoliko.
na području samo Biljine, a fudbalski klub Radnik takav teren nema. Nema. Pa ja ću vam reći kako recimo jedan od tih klubova ima, izvinjavam se, imenjače, ja ću vam reći kako jedan od tih klubova ima teren sa vještačkom travom. Pa digne čovjek kredit i napravi teren sa vještačkom travom, znate. I da li je to onda biznis? Jeste, naravno da je biznis. Znate, imate vi tu profilisan niz biznisnih stvari. Znači, vi ćete držati dječicu na okupu koja će da dolaze na te treninge, plaćat će članarinu 40-50 maraka, pri tome im nećete reći da su netalentovani, znate, jer su vam potrebni njihovi novci. Znači, da budemo iskreni, ali moramo shvatiti te trenere, za Boga, kako će da naprave od onih 100 dvojicu koja će da valjaju ako nemaju uslove da to jednostavno da tu generaciju izvedu do kraja. Dakle, potrebno je i tako nešto. Uglavnom, i ona djeca koja dolaze i nisu talentovana, sigurno da im neće biti loše. Znate, sport je sjajna stvar. On razvija mnogo lijepih ideja i u glavi i fizički čini čovjeka moćnim, ljepšim, pametnim, tako da niko tu nije na gubitku, znate. Pa zašto bi bili oni koji prave te škole? Gospodine Krstajiću, ja ću vas zamoliti da se uključite jer smo pomenuli i vas i Radnik u nekoliko navrata. Kako to da privatna lica, privatne organizacije mogu da naprave biznis, odnosno mogu da obrću tu neke pare, a javni klubovi, košarkaški, fudbalski i tako dalje, to ne mogu da urade? Pa znate kako, ja bih se složio sve što je rekao gospodin Stojanović i jedino što bi dodao na njegovo izlaganje je to da mi živimo zaista u vremenu gdje ljudi sastavljaju kraj s krajem od 1. do 30. ili 31. nebitno u mjesecu i da je zaista teška situacija, ne samo u Republici Srpskoj i Bosni, nego u našem regionu. I normalno da ljudi gledaju ako su završili neki fakultet ili DIF ili su završili neku licencu trenersku, da li je to A licenca, da li je to profil licenca, da pored svog posla nalaze neki dodatni posao da će nešto da napravi. I oni otvaraju te škole koje su sasvim legalne, znači to ništa nije novo. Ali šta je tu? Znači, suština kompletne te priče da oni vode te klinice, što kaže gospodin Stojanović, da li bilo njih 100, 300, 500, a dva trenera realno ne mogu da vode više od 50 djece. I to je previše. Ali to je tako kod nas u ovome društvu, na zapadu. Ja nisam vidio ni jednu školu da ima. Na Balkanu ima. Zašto? Zato što smo 23 godina za zapadno. Zato što nije sistem postavljen i postavit će se, ali treba vrijeme. I zato ja ne zamjeram tim ljudima što su otvorili te škole. Ali isto tako ti roditelji. Ja sam roditelj 3 djece. Ja nemam kompleks za to moje dijete. Bez obzira sad će neko reći, evo, Krstajić sad priča zašto je on finansijski se obezbiđen. Neću da je opterećen sportom. On mora da se bavi sportom dnevno sat i po, ali da voli sport. Ne da bi on sutra morao da bude fudbaler ili ćerka od bojkarca ili rukometarca. Ne, nego zato što da bi se razvijali normalno. Ali mora da završi školu i srednju i fakultet. Zašto je danas fakultet, kao što smo mi bili prije 20 godina kad sam završavao, srednja škola je bila normalna. Danas je fakultet normalna. I zato nemam ništa protiv tih škola što se uradi, ali škole, djeca do 12 godina treniraju tim školom zato što škole nisu takmičarske poslije. Čim kreneš u pionire, kadete, u mladince, one dolaze opet u taj radnik, neki radnik. Radnik, borac, drina. E sad, s druge strane, radnik je problem. Ja pričam o radniku koji je u gradu, ajde, da kažemo broj jedan, što se tiče fudbala, kolektiv. Pa trenutno je u Republici Srpskoj prema rezultatima. Ajde, to vi kažete, ali radnik je taj. I kažu, kako mi ne možemo, mi imamo istu školu koji ostali klubovi, ti mali, da kažemo. Ali mi smo veliki, zašto je Radnik postoje 70 godina i postoje će još stotine godina. Ali ne možemo mi da imamo još bolje uslove, da imamo svu tu djecu da animiramo iz tih škola privatnih. Zašto? Pa nemamo uslove. Mi imamo sad u fudbalskom klubu Radnik, imamo jedan pomoćni teren i glavni teren. Mi smo premijer ligaš koji je uzeo kup prošle godine i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, igru u Evropu. Nije imao pravo da igra na svom stadionu, igra u Banja Luci. Ove godine smo igrali play-off, prvi put takmičenje koje se igra. I sad smo peti na petom mjestu koje je idealno. Znači, ovo je san koji mi sanjamo i dosanjujemo i živimo taj san. Ali mi ako budemo imali uslove bolje, imat ćemo bolje u omladinsku školu. Do tada možemo samo da se zavaramo, da ne pričamo o budžetu, što je gospodin Stojanović spomenuo. I o tome ćemo, nadam se, imati vremena da govorimo. Gospodina Rutina, evo sad dolazimo do jedne situacije u kojoj ste vi, nekako paradoksalne situacije. Vi ste rekli da ste pokrenuli omladinsku školu fudbalskog kluba Rekreativok na besplatnoj osnovi. I
ono što je činjenica i što je veliki uspjeh i priznanje i za vas i za uopšte fudbal u Republici Srpskoj, tokom protekle godine na poziv Velike Barcelone vaši klinci iz rekreativa su odigrali utakmicu u Barceloni protiv takvog velikana. Kako ste uopšte to uspjeli? Jedna besplatna škola koja odlazi u Barcelonu da igra sa tamošnjim klubom. Pa, rekao bih, zahvaljujući našem entuzijazmu i našim prijateljima. Kad radite neke pozitivne stvari, dosta je onih koji to gledaju sa onako sumnjičavo, ali ima i ljudi koji cijene to što radimo i pomažu nam. Jedan od njih je Boris Vrhovac, naš prijatelj koji je ambasador našeg kluba i zahvaljujući njemu ostvaren je kontakt sa Barcelonom koja nas je pozvala i mi smo odigrali, reklo bi se, najveću utakmicu za naš klub. San svakog fudbalera, bez obzira o kojem uzrastu radi, je da igra protiv Barcelone i nama je drago što smo uspjeli da taj san ispunimo našoj djeci. Za to je trebalo mnogo odricanja, mnogo povlačenja za rukav i mnogo ubiđivanja da će jedno takvo iskustvo mnogo značiti toj djeci. Mnogi zaboravljaju na taj neki pedagoški aspekt kada je sport u pitanju, na njegovu ulogu u socijalizaciji djece i to je upravo što ono i o čemu je gospodin Krstajić rekao. Mi moramo i da toj djeci omogućimo da treniraju. Ne mogu svi da budu vrhunski fudbaleri, ali sam sport razvija djecu kao ličnosti i mnogo im pomaže u životu. To iskustvo iz Barcelone, ja sam siguran, možda ta djeca danas nisu ni svjesna, ali će im sigurno pomoći. Mi smo bili tada u situaciji da niko od naše djece koja su imala 10 godina nije prije toga nigdje putovao, a sada su putovali u Barceloni, susretali se sa nekim za njih totalno nepoznatim stvarima, kada je riječ i o putovanju i organizaciji i o svemu. Drago nam je što su Boris, Damir, kao i Daniel Šarić, tada golman Barcelone, pomogli u organizaciji toj i jako smo ponosni na to. Druga stvar je, mi se nismo naravno poredili, niti smo očekivali bilo kakav rezultat drugačiji osim potpuno nepovoljnog na onom sportskom planu, ali imali smo tada priliku da vidimo u kakvim uslovima rade, evo konkretno ta Barcelona koja ima vrhunske uslove kada je svijet u pitanju, ali isto tako putujući i u Švicarsku na turnir prošle godine ili evo regionalno putujući u Zagreb na utakmicu sa Dinamom, vidjeli smo da postoji klubovi u regionu koji imaju dobru infrastrukturu. Ta infrastruktura je problem našeg sporta ovdje. Mi ne možemo da radimo na onaj najbolji način, ne govorim konkretno o našem klubu, govorim generalno o ljudima koji rade u sportu, kada imaju terene koji su puni džombi, kada imaju dvorane u kojima je parket zalijepljen ili je bio san fudbalskog kluba Radnik izlazak na evropsku scenu. Gospodine Stojanoviću, do koje granice se može ići na entuzijazam? A današnji svijet slabo poznaje entuzijazam. Volonterizam je dobar na olimpijskim igrama, na svjetskim prvenstvima, na evropskim prvenstvima. Znate, tu dolaze studenti, dolaze učeni srednjoškolci da pomognu organizacijama, ali u profesionalnom sportu, ako na to mislite, nema više entuzijazma. Sofke su davno zamrla preduzeća, firme. To je nekad bilo. To je socijalistički sistem jako dobro rješavao. To je jako dobro rješavao. Međutim, danas toga više nećete naći. Kad pričamo o uspjehu Radnika, o plasmanu u Ligu Evrope, u kvalifikaciju, prvo kolo kvalifikacije za Ligu Evrope, evo vam najboljih pokazatelja. Atalanta iz Bergama je klub u Serie A, koja u ovom trenutku ima četvoricu fudbalera u svojim redovima, Leonardo Spinazzolo, Matiju Caldaro, Andreu Conte i Franka Kessija. Na tržištu koštaju minimalno 100 miliona evra. Ne mogu do Lige Evrope. Tek ove godine ulaze u Ligu Evrope. Radnik iz Bijeljine ušao u tu Ligu Evrope. Mi moramo budemo ponosni na takve uspjehe, da iz njih crpimo snagu i energiju za neke buduće dobre stvari, da oni koji žele da pomognu, da im ostavimo mogućnost da pomognu, ta infrastruktura koju nam to pominjemo, da je poguramo i da jednostavno budemo prisutni tu koliko god možemo. Vidim da mi je kraj, da mi lagano ističe vrijeme, moje srce diše, Radnik. Sutra Radnik igra prvu finalnu utakmicu prvenstva Republike Srpske u košarci protiv Foče u 19 časova u dvorani osnovne škole Knez Ivo Vukarović. Pozivam sve prisutne da dođu i da pogledaju utakmicu.
Što bi praktično značilo da u narednim danima u Biljinu mogu da stignu dva trofeja i od fudbalskog i od košarkaškog kluba radi. Gospodine Krstajić, na samom kraju, evo, ko je shvatio, shvatio o kom se uspjehu radi ili se ne radi od fudbalskog kluba Radnik. Hoću da vas pitam, da li je Radnik nakon svih tih rezultata na neki način zanemaren? Jasno mi je koliko se čini, najveći financijer fudbalskog kluba Radnik je gradska uprava i rekao bih prijatelji koji su pomogli. Nisam tu vidio ni jedno javno preduzeće, nisam vidio tu ni jednu multikompaniju, ako može tako da se kaže. Radnik izašao u Evropu i predstavlja ne samo Bijeljinu, nego i Republiku Srpsku. Ma sigurno. Ja pre svega bih da zahvalim gospodinu Stojanoviću na zaista izlaganju što se tiče Radnika, fudbalskog kluba Radnika, jer jednostavno i član je uprave u košarkaškom klubu, ali ispalo je da večeras pričamo samo o fudbalskom klubu i zaista mu se zahvaljujem iskreno i podržavam isto tako košarkaški klub i nadam se da će napraviti rezultat koji očekuju, ali mi imamo budžet 50% koji je realizovan i koji je siguran. Nama za funkcionisanje normalno, mi smo jedan od najjeftinijih klubova u Premier Ligi ili jedan među tri ili pet klubova koji troše 1.100.000 maraka na godišnji nivou i sve isplaćujemo redovno, a 50% sredstava je osigurano. Sve ostalo je snalaženje. Znači, opština je činjenica da opština daje 50%, da od sponzora dobijamo neki 100.000, ostalo je, mislim da je suvišno komentarisati. Čini mi se da ćemo ostati neizgovoreno još pitanja kakav je odnos nas, publike ili navijača prema sportu u Republici Srpskoj i tako dalje i tako dalje, ali nadam se će biti prilike ponovo da se vidimo na istom mjestu. Gospodin Goran Arbutina je bio sa nama predsjednik, kako ga voli da kažu, najvećeg malog kluba na svijetu, Rekreativu iz Banja Luke. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Gospodin Mladen Krstajić, predsjednik fudbalskog kluba Radnik i u ovom trenutku pomoćnik selektora reprezentacije Srbije. Gospodin Mladen Stojanović, ministar sporta u ovom slučaju. Hvala vam puno svima. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Danas o Srpskoj. Hvala vam za pažnju.